Višković je naglasio da će Srpska u procesu vraćanja prenesenih nadležnosti raditi sve u skladu sa Dejtonskim sporazumom, Ustavom BiH i Ustavom Republike Srpske. Naveo je da je do sada 140 zakonskih rješenja odlukama visokih predstavnika ili usvajanjem odluka parlamenta BiH sa nivoa Srpske preneseno na nivo BiH. Mi nećemo u prvoj etapi ići sa svih 140 zakonskih rješenja, nego ćemo ići selektivno i sukcesivno sa onim zakonskim rješenjima koja u datom momentu treba da rješavaju određenu oblast. Kao što vam je poznato iz najava, iz medija, iz ovoga o čemu se govori i radi, prvo se ide u sferu odbrane sudstva i tužilaštva i uslovno rečeno oporezivanje. On je rekao da vlast Republike Srpske ovim postupcima ne želi da pravi probleme i štetu nikome i da postupa u skladu sa osnovnim postulatima demokratije. Te priče kako smo mi neki, da ne kažem, secesionisti ili ne znam kako nas sve žele nazvati u zadnje vrijeme, apsolutno nije tačno. Ja čak često koristim jedan izraz, došli smo do jednog nonsensa u Bosni i Hercegovini da izgleda jedino Republika Srpska se bori za ustavnu i dejtonsku Bosnu i Hercegovinu. A svi oni koji se kunu u to rade u suštini suprotno. Odgovarajući na pitanje kakve će biti posljedice vraćanja prenesenih nadležnosti, Višković je rekao da Srpska trpi posljedice takvog odnosa svih 20 i nešto godina, te da to najbolje znaju privrednici. Zadnja odluka Ustavnog suda vezano za šume nije udar na ekonomiju Republike Srpske i na Republiku Srpsku. Sad sam rekao, najveći rast privredni i ekonomski u posljednjih godinu i pol dana imaju drvoprerađivači. I treba neko da nam otme tu imovinu, da je prenese na nivo Bosne i Hercegovine i da sutra upravlja sa tom našom sirovinom. Premijer je naglasio da su predstavnici vlasti Srpske u prethodnom periodu više puta pozivali političko Sarajevo na razgovore o budućnosti Bosne i Hercegovine, ali da nije bilo odgovora sa druge strane.